Španski premijer Pedro Sanchez uputio je oštar poziv Evropskoj uniji da suspenduje sporazum o pridruživanju sa Izraelom. Tokom govora u Andaluziji, Sanchez je poručio da vlada koja krši međunarodno pravo i osnovne principe Unije ne može biti njen partner. Ovaj predlog Španija će zvanično izneti već u utorak na sastanku ministara spoljnih poslova u Luksemburgu. Sanchez, koji se profilisao kao vodeći kritičar izraelske politike unutar Unije, napade na Iran ocenio kao ogromnu grešku. Istovremeno Španija, Irska i Slovenija uputili su pismo Kaji Kallas upozoravajući da nasilje na zapadnoj obali direktno krši odredbe o ljudskim pravima iz sporazuma sa Evropskom unijom. Ipak, put do konkretnih mera je neizvestan. Za raskid sporazuma neophodan je konsenzus svih 27 članica, čemu se oštro protivi grupa zemalja predvođena Nemačkom. Iako pritisak raste zbog humanitarne krize i skoka cena energenata, unutar Brisela i dalje ne postoji jedinstvo oko uvođenja sankcija Tel Avivu.